imate neobičan ili zanimljiv hobi, posjedujete poseban talent ili jednostavno mislite da ste po nečemu naj, javite nam se na 044-650-680. Postanite hrvatski naj i osvojite 1000 eura. Što čekate? Pokažite što znate i zazovite druge da pokažu u čemu su najbolji. Nazovite odmah 044-650-680 i prijavite se. 1000 eura čeka na vas.